Osim portala lokalne poreske administracije koji je aktivan od početka godine, nova mobilna aplikacija Moja lokalna poreska administracija je nova mogućnost za poreske obveznike da jednim klikom ostvare uvid u stanje svog poreza. Prema rečima šefa odseka lokalne poreske administracije Ivane Malinović, kreiranje korisničkog imena i lozinke za ovu aplikaciju je na šalteru poreske administracije uslužnog centra grada Pirota. Februara mjeseca je počeo sa radom jedinstveni informacioni sistem, a nažalost veoma mali broj naših građana Piroćanaca se odlučilo da se registruje na šalteru LPA i dobije korisnički nalog i šifru kojom se loguje na jedinstvenom informacionom sistemu. Samo 210 njih se odlučilo za taj vid, iako pruža velike mogućnosti taj portal, a evo pre dva dana Kancelarija za IT tehnologije lansirala mobilnu aplikaciju koja je besplatna i naši građani mogu da instaliraju, zove se Moja LPA, Moja lokalna poreska administracija, besplatna za sve Android korisnike i iOS korisnike. Samo je potrebno da građani dođu u uslužni centar na našem šalteru, registruju se, dobijaju lozinku i za 24 sata njihov nalog je aktivan. Šta im omogućava moja aplikacija, moja LPA? Uvid u stanje na celoj teritoriji Srbije, bez obzira gde je nepokretnost, plaćanje obaveza putem portala ili mobilne aplikacije i podnošenje poreske prijeve. Čak je stavljeno i poresko rešenje, tako da neko, ukoliko nije primio rešenje na svojoj kućnoj adresi, može da vidi svoje utvrđene obaveze za godinu. Naplata poreza u Pirotu je na zadovoljavajućem nivou. Iz godine u godinu ona je sve veća i trenutno je oko 90%. Blagovremenim plaćanjem dospelih rata građani izbjegavaju obračun kamate od 12,5% na godišnjem nivou. U skladu sa građanskim obavezama normalno je da svi mi izmirimo naše obaveze, jer lako je da tražimo i od lokalne samouprave i od države sve i svašta, a mi naše obaveze da zaboravljamo. To nije u redu i to je osnovni razlog. Želim da budem uredan platiša i pošten lojalan građanin ove države. Poreski obveznici u Pirotu na kućnu adresu osim rešenja dobili su i flajer sa predlozima projekata koji se finansiraju sredstvima ostvarenim od naplate poreza na imovinu. Time smo hteli da obavestimo građane Pirota u šta se uložio novac koji je opet došao od naplate poreza, a predlozi su u prošle godine išli pa su također građani anketirani na terenu kroz popisivanje nepokretnosti i tada se najveći broj građana odlučio da to bude predlog proširenja kapaciteta vrtića Bambi, za što je iz našeg budžeta izdvojeno oko 4,5 miliona dinara i znamo da se projekat trenutno realizuje. U ovogodišnjem flajeru imamo isto, naši su opet interesantni predlozi, 4 predloga su tu, građani mogu da glasaju, također mogu i da upišu sami svoj neki predlog, obično su to infrastrukturni problemi koji ih muče u svojoj ulici, u svom naselju. Ima raznih predloga, zanimljivih svakako, sve ćemo to analizirati i opet doći do nekog pobedničkog predloga i izdvojiti novac za realizaciju tog projekta. Rok za naplatu poslednje ovogodišnje rate poreza na imovinu je 15. novembar.